Danas je 7. novembar. Ja sam Slobodan Stanković, ovo su Vesti dana. Ministarstvo privrede i opština Stara Pazova izdvojili su preko 50 miliona dinara za realizaciju projekta koji se tiče druge faze radova na rekonstrukciji centra u Novim Banovcima, a danas je u resornom ministarstvu potpisan ugovor o realizaciji ove investicije. U okviru prve faze rekonstrukcije centra u Novim Banovcima kompletno je uređen parking prostor, izgrađena pešačka i biciklistička staza, uređene zelene površine, izmeštena stara i postavljena nova autobuska stajališta, zamenjene azbestne cevi, telefonski kablovi i javna rasveta. Tokom sledeće godine pristupit će se drugoj fazi radova na rekonstrukciji centra u ovom staropazovačkom naselju. Opština Stara Pazova je za drugu fazu radova izdvojila preko 30 miliona dinara, dok Ministarstvo privrede u okviru programa podrške unapređenja lokalne i regionalne infrastrukture Gradimo zajedno sufinansira radove sa preko 20 miliona dinara. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i šef misije MMF-a James Roof naglasili su na današnjem sastanku da je Srbija napravila ozbiljan posao tokom sprovođenja aranžmana sa MMF-om. Vučić je izrazio nadu da će ta finansijska institucija ostati prisutna u Srbiji i po okončanju tekućeg aranžmana. Nastavlja se jak ekonomski napredak, bez obzira na privremeno usporavanje prouzrokovano sušom, smetnjama u proizvodnji električne energije, predviđene ekonomske aktivnosti ostaju snažne, podržane jakim rastom izvoza, jačanjem potrošnje i ulaganjima, rekli su predstavnici MMF-a koje je predvodio Roof. Uslovi tržišta rada nastavljaju da se poboljšavaju uz otvaranje novih radnih mesta u privatnom sektoru i značajnim padom nezaposlenosti, dodaju oni. Oni su naglasili i da se nastavlja značajan fiskalni učinak koji je iznad očekivanog. Stopa javnog duga spustila se za više od 10% u odnosu na 2015. godinu kada je bila na vrhuncu. Dogovoreni su i ključni parametri budžeta za 2018. godinu. Prioritet je da se očuvaju teško stečena fiskalna dostignuća uz podršku inicijativama koje podstiču rast, kao što je uvećanje javnih investicija i smanjenje poreskih opterećenja na plate za radnike sa niskim primanjima. Završeni su radovi na izgradnji kanalizacione mreže u dužini od 576 metara na koridoru Vojačkog puta od Alumila do skretanja u kompleks bazena u Novi Pazovi. U Pazovačkom vodovodu kažu da će uskoro biti moguće i priključenje na kanalizacionu mrežu, što će pre svega rešiti pitanje odvođenja otpadnih voda iz kompleksa Pazovačkih bazena. Priključak na kanalizacionu mrežu biće omogućen i privrednim subjektima koji posluju u ovom delu opštine. Radove u vrednosti blizu 11 miliona dinara sa 80% finansirala je pokrajina, a sa 20% opština Stara Pazova. Zbog radova na elektromreži u Staroj Pazovi za sutra je najavljeno isključenje struje. Od 8 do 14 časova bez struje će biti trafostanica Park, odnosno ulica Vladimira Hurbana, Dobrojeva 123 i 114, ulica Kamenjareva, Parna strana od Vladimira Hurbana do Komenskove, Ferde Klačika od Ćirila i Metodija do Branislava Nušića i ulica Učiteljska. Povodom obeležavanja 8. novembra, Dana prosvetnih radnika, zaposleni u osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi došli su na nesvakidašnju ideju da pomenuti datum obeleže nesvakidašnjom akcijom. Naime, u ulozi učitelja i nastavnika naći će se roditelji učenika od 1. do 8. razreda koji će imati priliku da na jedan dan zamene prosvetne radnike i provere kakav je njihov položaj u radu sa sobstvenom decom. Prema rečima zaposlenih u školi, akciji se odazvao veliki broj roditelja. U ogranku Narodne biblioteki Stare Pazove Dimitrije Ruvarac u Starim Banovcima sinoć je predstavljen najnoviji roman Viktora Davidovića Zašto sam živeo samo jedan sat. U pitanju je psihološka drama u kojoj se traži odgovor na pitanje šta nam je potrebno i da li se potrebe savremenog čoveka razlikuju od potreba ljudi u prošlim vremenima. Brojnu čitalačku publiku pozdravila je i književno veče vodila bibliotekarka Marija Momčilović-Vučković, a osim samog autora o romanu je govorila i Angelina Petrović, urednica izdavačko-producentske kuće Cepelin, koja je delo objavila. Na novembarskoj izložbi u Galeriji Centra za kulturu u Staroj Pazovi predstavlja se Nataša Tomić, akademska slikarka iz Beograda. Na svojoj prvoj samostalnoj izložbi u Staroj Pazovi izlaže crteže na kojima preovlađuju dve boje, crvena i crna, dva kontrasta kojima autorka izražava svoje viđenje uzburkanosti savremenog života. Izložbu je otvorio Zoran Čalija, akademski slikar, naglašavajući da se ova autorka rodom sa Kosova bavi i konzervacijom i restauracijom zidnog slikarstva i da je radila na više projekata obnova manastira upravo na Kosovo i Metohiji, poput Pećke patrijaršije i Bogorodice Ljeviške.
Aleksandar Karakašević jedan je od najboljih stonotenisera koga je naša zemlja imala. Boravio je juče u Staroj Pazovi i posetio stonoteniski klub Jedinstvo. Veliki as, koji još uvek aktivno igra u Češkoj, kako je najavio na kraju sezone će verovatno okončati karijeru, trenutno obavlja i funkciju vršioca dužnosti predsednika Stonoteniskog saveza Srbije. Za 20 dana su izbori za predsednika i on želi da bude prvi čovek saveza kako bi se stonoteniski sport u Srbiji ponovo vratio na stare staze, ali i ističe da se u javnosti iznose brojne neistine o njemu. Zbog toga je Karakašević odlučio da poseti manje klubove u Srbiji i izloži svoje viđenje rukovođenja saveza kako bi dobio podršku na izborima. Naslućuje se kraj lepom vremenu. Stiže na oblačenje sa kišom. Padavine nas očekuju tokom celog sutrašnjeg dana i temperatura do 12 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji. Prijatno.